Najveću penziju 28.213 dinara u proseku primili su penzioneri iz kategorije zaposlenih. Oni su i najbrojnija kategorija sa ukupno 1,4 miliona penzionera, odnosno 84,2% od ukupnog broja penzionera u Srbiji. Prosečna penzija u aprilu mesecu iznosila je 26.342 dinara. Posmatrajući teritoriju, najveću prosečnu penziju su imali penzioneri u Vojvodini, 26.927 dinara, zatim u centralnoj Srbiji 26.183 dinara i na Kosovu i Metohiji 24.895 dinara. Posmatrajući gradove, penzioneri u Beogradu u aprilu su dobili penziju 33.754 dinara, Novom Sadu 31.690 dinara, Pančevu 28.594 dinara i Subotici 27.177 dinara. U gradovima na jugu Srbije isplaćene su vidljivo niže penzije. Tako je prosečna penzija u aprilu u Aleksincu bila svega 19.562 dinara, u Pirotu 22.184, Prokuplju 20.457 dinara, Leskovcu 20.227 dinara. U Srbiji u aprilu bilo 2.667 penzionera kojima je isplaćena penzija veća od 100.000 dinara, dok je oko 4.700 penzionera imalo penziju između 90.000 i 100.000 dinara, pokazuju najnoviji podaci PIO fonda. U Srbiji se muškarci trenutno penzionišu sa 65 godina i 15 godina staža. Novi zakon za penzionisanje žena stupio je na snagu u januar ove godine. Nežni pol tako danas mora da radi do 62,5 godine, a granica će biti pomerana svake godine za po 3 do 6 meseci. Praktično, i dame u našoj zemlji će od 2032. godine u penziju ići sa 65 navršenih godina. Kada je reč o prevremenoj starosnoj penziji, to pravo muškarci u 2019. godini mogu da ostvare sa 57 godina i 6 meseci života i najmanje 40 godina staža. Žene ove godine ostvaruju pravo na prevremenu starosnu penziju ukoliko imaju 57 godina i 38 godina i 6 meseci staža osiguranja. Nikola Altipar Markov, član Fiskalnog saveta, kaže da građani često nemaju razumevanje za neophodne promene, pa smo prema njegovim rečima zato u Srbiji kasnili i sa posljednjom promenom starosne granice. Slična situacija je bila i sa penalima, odnosno činjenicom da ko ranije prestane da radi ima manju penziju. Ovo svakako nisu popularne reforme, ali su neophodne da bi se izbjegla kriza. Tako je Nemačka, kao socijalno odgovorna država, uspjela da održi granicu na 65 godina, zaključio je član Fiskalnog saveta.